Pirotski kraj prostire se između dva velika grada međaša, Niša i Sofije, antičkih Naisus i Serdika, koji su u dugim razdobljima praistorije i istorije ovog kraja umnogome određivali okvire njegovog razvoja. Oblasti oko današnjeg Pirota predstavljaju veoma značajnu kariku za poznavanje starih naroda koji su živjeli u centralnim oblastima Balkana. Dovoljno je istaći da se Pirot nalazi na sredokraći u graničnoj zoni dveju jezičkih sfera, latinske na zapadu i grčke na istoku. Lociran je na terenu na kome su se sukobljavali i mešali uticaji dva moćna balkanska naroda, tračkih i ilirskih, na veoma prometnoj saobraćajnici koja povezuje Evropu sa Azijom. Stručnjaci tvrde da su Piroćanci narod koji je žilavo održao svoju tradiciju, bilo da je u pitanju jezik, materijalna ili duhovna kultura. U viševekovnoj istoriji od propasti Rimskog carstva i dolaska Slovena na Balkan, u prošlosti Pirotskog kraja razlikovali su se periodi vizantijske, bugarske, srpske i turske uprave, pod kojom je Pirot ostao sve do kraja 1877. godine, sa izuzetkom ratne 1689-1690. kada su ga privremeno zauzeli Austrijanci. U novijoj istoriji Pirota njegov društveni život i političke prilike bile su u tesnoj vezi sa događajima i politikom oslobođene Srbije 1804. godine. Do konačnog oslobođenja od Turaka, pirotsko stanovništvo održavalo je stalne odnose sa Srbijom. Piroćanci su uz pomoć Srbije pokušavali da se oslobode turske uprave u čuvenoj Pirotskoj buni 1836. godine i antifeudalnom narodnom ustanku 1841. Glavna obeležja starog Pirota i života njegovih stanovnika do kraja turske vladavine održavala su se ukrštanjem i prožimanjem starobalkanske sa turskom orijentalnom civilizacijom. Po oslobođenju Pirota od turske uprave 28. decembra 1877. godine, grad na Nišavi dobija pozorišnu družinu 1889. godine, pevačko društvo Momčilo 1888. a Pirotska čitaonica, koja je osnovana 70. godina 19. veka, nastavlja svoj rad. Javnu biblioteku Pirot je dobio ukazom kralja Petra 27. januara 1909. godine. Tih godina osnovane su, pored osnovne i srednje škole, najpre trgovačko-zanatlijska, a zatim gimnazija. Time je rastao i broj pismenih ljudi. U takvim uslovima počinju i prvi koraci štampe i novinarstva u Pirotu. Uporedo se razvijalo i štamparstvo. Prva štamparija osnovana je 1894. godine. U bogatoj istorijskoj prošlosti ovog kraja stoji zapisano: u ratovima od 1912. do 1918. godine Pirotski kraj je bio poprište bitaka na tumbi kod Svetog Nikole. Svoju nacionalnu opredeljenost narod ovog kraja posebno je ispoljio u herojskoj borbi Moravske divizije, druge divizije i trećem legendarnom pešadijskom puku prvog, drugog i trećeg poziva. Piroćanci su tokom bogate istorijske prošlosti pokazali izuzetan primer rodoljublja, hrabrosti i snažne volje vojnika i njihovih starešina protiv mnogih zavojevača, na što ukazuju mnogobrojni istorijski spomenici i dokumenti. Oni su ostali večita uspomena svim pokoljenjima na jedno herojsko doba u koje je narod Pirotskog kraja utkao svoju sudbinu i slobodu na najhrabriji i najčestitiji način.